Predstava državni lopov odigrana proteklog vikenda u kulturnom centru Altindag Visoko oduševila je publiku. Glumačka ekipa privukla je i gledalce iz susjednih gradova. Pa što bi rekli naši stari ljudi, taj feedback je bio odličan. Evo mi 18 godina igramo ovu predstavu i svaki put je uh, publika ta koja nam je dodatno gorivo u ovoj predstavi. Dakle, 18 godina igrati jednu stvar koja je i dan danas aktuelna je s jedne strane problematično, a s druge strane nama je to pravo dobro jer imamo prostor da igramo i svaki put smo dodatno inspirisani da igramo jer nas ovo stanje izbivanje u društvu u kojem mi živimo jednostavno tako motivira da Uvijek je ova predstava aktuelna i da je uvijek igramo kao da je prvi put. Ono što je posebno bitno naglasiti, što mi svaki put imamo te momente uh, kada neko iz ansambla ima taj moment prosvjetljenja i onda krene sa nekom improvizacijom na koju se svi kače, kao da smo to sto puta vježbali. I ja mislim da postoji i dan danas ljudi koji nas po deset i put gledaju upravo zbog tih momenta da vide šta smo novo ovaj, ubacili u predstavu. Improvizacija slična do ajenu jugoslovijanskog glumišta Zoranu Radmiloviću u predstavi Radovan III. Apsolutno, dakle, to mi je bio motiv kad sam uh, počinjao da razmišljam o sebi kao budućem glumcu. Upravo je Zoka Radmilović bio jedan lakmus kako bih ja volio da igram u pozorištu kada bih igrao. I eto, na neki način mi se ispunila ta želja ovu predstavu odigrati o preko 400 puta, 150.000 ljudi je vidjelo možda i više ovu predstavu i uvijek je ta radost igre nešto što nas nikad ne umara. Dakle, neki posao se radi pa se čovjek umori, ali mi poslije predstave nismo umorni. Mi smo sretni što smo igrali. <laughs> Državni lopov ili modernije kontroversni biznismen? <laughs> A to je dobra ideja, baš razgovaram sa kolegama, možda, možda i usvojimo taj... Oaj. Taj moderni naziv za te uspješne ljude koji se snađu, koji se jednostavno samo snađu, a ovo ostalo nije u redu da prišivamo kad znamo da toga nema, hvala Bogu našoj zemlji. Državni lopove nekako a, a, asocijativno, Odma, odma možemo predpostaviti o čemu se radi, jer mislim, nažalost, imamo mnogo državnih lopova i a, ja kažem, nažalost, aktualna je predstava od onog dana kada je napisana, 70 neke, pa, pa do 2005. kada smo imali premijer ove predstave. A, ja sam sretan kao glumac da sam večeras zajedno sa svojim kolegama moga, mogao igrati ovdje u Visokom pred a, a, salom koja je popunjena bila do posljednjeg mjesta i zaista je onako za glumce to jedan ogroman komplement i sretan sam da imamo predstavu koju publika toliko voli. Ja mislim da je ovo naše peto ili šesto igranje u visokom u ovih 18 godina i rijetko koja predstava to doživi u principu da u, u bilo kojem mjestu, a posebno u sredinama koje nemaju pozorište svoje da odigra pet, šest puta. Dakle, da zaista sam sretan, zadovoljan i evo, nadam se da ćemo za 20. godišnicu igrati u visokom ponovo. Predstava je neiscrpan izvor za šalu na račun političara. Koji period vladavine je u fokusu? pa mi lovimo i aktualne trenutke, ali lovimo i trenutke koji su onako bila aktualni 5, 10 godina nazad. Ono što je činjenica da je ta aktualnost skoro pa postala konstanta u, u Bosni i Hercegovini da bilo šta da mi napravimo neku paralelu s, a, a, s aktualnom političkom situacijom je onako tragi komično za nas. Tragi komično zato što a, publika osjećaj da se smije nekome drugome u stvari kada dođe kući pa malo razmisli o svemu tome, shvati da se smije a, a, samom sebi, da se smije situaciju u kojoj živi. S druge strane, jeli, ja igram tog malog, a, malog sitnog lopova, ženbenu varalicu a, i u tom čovjeku možemo vidjeti sebe, ne kao ženbenog varalicu, nego kao, nego kao nekog pod navodnim znacima običnog čovjeka koji a, znamo da postoje takvi ljudi, ono, za metar, dva drva odlaže u zatvoru a, a, godinu, dvije ljudi koji su a, napravili strašne prestupe, kriminal, on nikad ne završe u zatvoru, ne dođu čak ni do, do, do procesa suđenja. A, kažem, onako govorimo o jednoj a, ozbiljnoj, teškoj situaciji, ali na strašno komičan, satiričan, duhovit način I, i valjda upravo zbog toga što govorimo o tim aktualnim stvarima, a govorimo na jedan a, duhovit način koji a, čini da nemamo taj grč u stomaku dok gledamo predstavu, publika je zaista toliko voli. A, ja znam da su večeras ovdje u publici bili neki naši prijatelji koji su a, pa deset puta već pogledali ovu predstavu i, i, i kažem to je, to je zaista jedan komplement cijelo ekipi koja stoji iza državnog lobo. Neka se glumačke želje ostvare i 20. godišnica predstave opet oduševi Visočane, Humora nikad dosta, a izvor apsolutno neiscrpan. Narod i vlast